Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite Vijesti Plus. Najmanje 200 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo okupilo se na mirnom protestu pred zgradom vlade i Skupštine kantona Sarajevo kako bi skrenuli pažnju na probleme u policiji te tražili ostavku ministra unutrašnjih poslova kantona Sarajevo Muhameda Budimlića, rekao je to predsjednik sindikata policije kantona Sarajevo Nedžib Džozo. Između ostalog je naveo da su od dolaska Budimlića na ovu poziciju poljuljani međuljudski odnosi u policiji, nabavio im je najlošiju opremu, nije reagovao na blaćenje policajaca, što je isto kao da je on to činio, te ne želi da razgovara sa predstavnicima sindikata. Ne očekujemo da će ministar otići, ali ćemo i na ovaj način istaći svoje probleme, koje ćemo u budućnosti nastojati, koliko je to moguće završavati putem institucija, kako bismo izbjegli dalje izlaske na ulicu, rekao je Džozo. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine će danas održati redovnu sjednicu, a nakon toga i hitnu, na kojoj će razmatrati nacrt zakona o budžetu institucija BiH i međunarodnih obaveza BiH za 2012. godinu. Na dnevnom redu, između ostalog, je i prijedlog odluke o pokretanju postupka za vođenje pregovora radi zaključivanja sporazuma između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Slovenije o razmjeni i obostranoj zaštiti tajnih podataka. Članovi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, entitetskih parlamenata i Skupštine Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, okupljeni u okviru inicijative Evropske unije Parlament za Evropu, danas će u zgradi Evropske unije u Sarajevu razmatrati poduzete korake ubrzanja napretka u procesu podnošenja uspješne prijave BiH za članstvo u Evropsku uniju. Na sastanku sa zvaničnicima Evropske unije, parlamentarci BiH fokusirat će se na razvoj državnog programa za usvajanje evropske pravne stečevine, koji predstavlja ključni dokument za osiguranje odgovarajuće brzine napretka Bosne i Hercegovine ka članstvu u Evropsku uniju. U nastavku dvodnevnog zasjedanja predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine na dnevnom redu našao se i vladin nacrt federalnog zakona o oduzimanju nelegalno stečene koristi. Nacrt je izazvao burne reakcije zastupnika. Iako su svi saglasni da je zakon neophodan, zastupnici SDA, SBB-a, Stranke za Bosnu i Hercegovinu i HDZ-a oštro su kritikovali nacrt, tvrdeći da je pun manjkavosti i nejasnoća. Izgleda da je najveći kamen spoticanja prijedlog formiranja agencije koja bi upravljala oduzetom imovinom. Upravo je zakon o oduzimanju imovinske koristi stečene krivičnim djelom i prekršajem, čiji nacrt danas razmatrate, jedan od ključnih u stvaranju ozračja za vladavinu prava i borbu protiv kriminala i korupcije. Naša namjera je da nakon ovog vama, cijenjeni parlamentarci, predložimo i zakon o uspostavi posebnog odjeljenja tužilaštva za borbu protiv korupcije i organiziranog kriminala, te zakon o zaštiti prijavljivača korupcije i drugih kriminalnih djela. Iako su svi pohvalno govorili o samoj ideji da se konačno ovakav zakon pojavi na dnevnom redu, nakon izlaganja federalnog premijera došlo je do burnih reakcija. Najveći problem za zastupnike SDA, Stranke za BiH, SBB-a predstavlja agencija koja bi upravljala imovinom, kao i da oduzeta imovina postaje vlasništvo federacije. Agenciji pripada 40% sredstava ostvarenih od prodaje trajno oduzete imovine pribavljene krivičnim djelom. Bogati. Znate šta su predlagači koji su obranili na klubu nama rekli? Pa to je da i stimulišemo da to radi. Ja sam tako shvatio obrazloženje. Pa to je nevjerovatno. Ako je to budžetska institucija, ako je na budžetu, ako je financiran kompletno iz budžeta, pa da onda još od prodaje koju nekome oduzmu. Ono što je ponuđeno rješenjima može proizvesti u manipulacijama pravo uzurpacije dijela pravosudnog sistema na način da agencija pravi strategije, na način da agencija educira i propisuje norme ljudi iz pravosudnog sistema i tu postoji rizik oklizanju u nešto što nije dio uređene pravne države. Rješenja koja su ponuđena od duše postoji određenim drugim zakonskim rješenjima, mogućnostima. Ovaj zakon ne poštuje ni nadležnosti sudova, znači on se tumači da će o svim presudama sudova oduzmanje imovine federacija raspolaga, što je jako diskutabilno. Rješenja koja su postavljena ima dilema, znači da li prije u sudskom postupku i tako dalje, nije dobro razrađeno u smislu da zakonska rješenja u smislu da samo sud oduzma nelegalno stečenu imovinu, što jasno i postoji i sad mogućnost. Nikšić je naglasio da je ovo prvi iz seta zakona kojim vlada federacije namjerava stvoriti pravni ambijent u federaciji za efikasniju borbu protiv kriminala i korupcije.
Opozicione stranke opet su izrazile nezadovoljstvo aktuelnom situacijom u državi. Zabrinjava ih činjenica da o sudbini cijele države odlučuje 6 političkih lidera. Na problem budžeta, nepravilnosti koje se dešavaju u federalnom ministarstvu, poljoprivrede te pitanje državne imovine ukazale su Stranka za Bosnu i Hercegovinu i Socijaldemokratska unija. Danas, nažalost, u državi Bosni i Hercegovini ne postoje dva multietnička entiteta. Postoji Lagumđistan i Dodikistan. Tako je podijeljena država Bosna i Hercegovina. Da li je kriminal cijena koju moramo svi platiti da bi se održala platformaška vlast? Ako je to cijena, SDU na to ne pristaje. Obračunat ćemo se sa kriminalom u Bosni, lijeku izjavio ministar energije, rudarstva i industrije Federacije BiH Erdal Trhulj. Odlučni smo da raščistimo sve nepravilnosti, to ne samo u Bosni, lijeku. Nadamo se da ćemo u financijskoj policiji i tužilaštvima imati dovoljno zaposlenih da iznesu sve te procese, jer će oni imati najveću produktivnost u naredne 2-3 godine, rekao je Trhulj. Naglasio je da su oni, premijer Federacije BiH Nermin Nikšić, jedinstveni u raščišćavanju situacije u Bosni, lijeku. Također, svrha Skupštine Bosna lijeka je, ističe Trhulj, da se izglasa povjerenje u novoj upravi koja će doprinijeti razvoju Bosna lijeka, novom zapošljavanju i većem profitu. 43. sjednica Gradskog vijeća grada Mostara održat će se danas u zgradi Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu nalazi se odluka o korištenju javnih parkirališta i visini naknade, o organizaciji i načinu naplate parkiranja, prijedlog budžeta grada Mostara za 2012. godinu, kao i više odluka o izmjenama i dopunama i regularizacijskih planova, saopćeno je iz Gradskog vijeća grada Mostara. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Patrick Moon posjetit će danas Srebrenicu i Potočare. Ambasador Moon ima zakazane sastanke sa zvaničnicima općine Srebrenica, predstavnicima međunarodnih organizacija koje rade na području Srebrenice i Bratunca, te predstavnicima Udruženja porodica srebreničkih žrtava. Planiran je i obilazak memorialnog centra u Potočarima, gdje će ambasador Moon odati počast žrtvama. Direktor dječijeg doma Bjelave Amir Zelić preminuo je u Sarajevu u 55. godini, potvrđeno je u ovoj ustanovi. Zelić je već neko vrijeme imao zdravstvenih problema, a preminuo je sinoć oko 20 sati uslijed srčanog udara. Dženaza Amiru Zeliću bit će obavljena u subotu 28. aprila 2012. godine. Vijesti iz svijeta, pakistanske vlasti deportovale su 3 udovice Osame bin Ladena i njihovu djecu u Saudijsku Arabiju. U saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova Pakistana navodi se da je ukupno 14 članova bin Ladenove porodice deportovano. Deportovanje se poklapa sa godišnjicom njegovog ubistva koja će biti navršena iduće sedmice. Ranije ovoga mjeseca pakistanski sud je žena osudio na 45 dana zatvora zbog ilegalnog ulaska u Pakistan, te naložio njihovu deportaciju nakon odsluženja kazne koje je počelo 3. marta kada su službeno uhapšene. Kandidat socijalista na predsjedničkim izborima François Hollande izjavio je danas da će, ako bude izabran, sigurno zadržati zakon o burkama, kao i da će ga primjenjivati na najbolji način. U Francuskoj je prošle godine donijet zakon kojim se ženama zabranjuje da nose marame koje pokrivaju lice na javnom mjestu, odnosno na ulici, u parku, željezničkim stanicama i u trgovinskim radnjama. Taj zakon se prije svega odnosi na oko 2000 muslimanskih žena koje u Francuskoj nose burku ili nikab koje pokrivaju lice. On je kazao da će, ako bude izabran, tražiti od parlamenta da se svake godine tačno utvrđuje podaci o potrebama francuske privrede za radnom snagom. Libijski nacionalni prelazni savjet raspustio je vladu, navodeći kao razlog njenu nekompetentnost, saopštila su dva visoka libijska zvaničnika. Ovo je najnoviji udarac za Libiju, koja pokušava da se politički reorganizuje nakon svrgavanja režima Muamera al-Gaddafija i dovodi u pitanje sposobnost te zemlje da organizuje prve opšte izbore u junu.